Rusija namerava da u skorijoj budućnosti otvori ambasade u afričkim zemljama u kojima još uvek nema predstavništva, kao i da napravi zonu slobodne trgovine, saopštio savjetnik predsjednika Ruske federacije Anton Kobijakov. Kako je rekao, ambasade će biti otvorene u Ekvatorijalnoj Gvineji, Nigeriji, Sierra Leone, u Južnom Sudanu, Gambiji, Liberiji, Savezu Komorskih ostrva i u Togu. Također u toku su pregovori o formiranju zone slobodne trgovine sa Egiptom, Alžirom, Marokom i Tunisom, rekao je Kobijakov na ministarskoj konferenciji Foruma partnerstva Rusija-Afrika. Pored toga, aktivno se vode pregovori i sa standardizacijom investicionog i trgovinskog zakonodavstva sa Južnoafričkom republikom, Zimbabveom, Angolom, Zambijom, Mozambikom i Nigerijom, dodao je. Planiramo da stvorimo nezavisno platno finansijsku infrastrukturu za trgovinske veze Rusije i Afrike. Zbog toga je i potrebna strategija razvoja odnosa koja podrazumeva implementaciju finansijskih i platnih mehanizama koji su nezavisni od neprijateljskih zemalja, rekao je.